Broj zaraženih koronom u Srpskoj raste, a juče je zvanično potvrđeno da je prisutan i delta soj koji se brže širi. Zato ljekari apeluju na građane da se što prije vakcinišu. U Prijedoru se vakcinacija odvija na punktu koji se nalazi u objektu APIF-a. Prijedorčani koji su se vakcinisali nemaju dileme. Imunizacija je neophodna. Ja mislim da treba se vakcinisati. Sve više i više maha uzma ova pandemija. Ja mislim da bi trebalo. Ima li straha od novog soja? Nema. Planiram vanje odlaziti, pa radi granica, radi svega. I prvenstvo radi sebe i radi familije. Ima li nekog straha od novog delta soja koji je potvrđen u Republici Srpskoj? Uvijek neki strah postoji. Uvijek, pa šta Bog dadne, bit će nam. Vakcina ima dovoljno, a stigle su i one proizvođača Pfizer za kojima je vladalo veliko interesovanje. Ljekari pozivaju građane da se što prije vakcinišu, jer to je jedini način da se vratimo normalnom životu. Bilo bi potrebno da svi pacijenti od 18 godina pa nadalje jave se na vakcinaciju. Znači da misle i na sebe, da misle i na svoje bližnje, da se jave, da zaštite prvenstveno sebe, a onda i ostale. Novost je da i djeca od 12 godina, znači stariji od 12 godina, se mogu sad po odluci Ministarstva zdravlja vakcinisati. Potrebno je prisustvo i saglasnost jednog od roditelja. Djeca moraju biti zdrava u trenutku vakcinacije. Vakcine nude velik stepen zaštite od svih sojeva virusa korona i građane bi više trebali slušati savjete struke, kažu ljekari. Vakcinisala sam se među prvima ponuđenim vakcinama koje su bile u Prijedoru još početkom marta mjeseca. Obe doze sam primila redovno i razmišljam i o novoj vakcinaciji, znači i o trećoj dozi, ako bude, vjerovatno će biti potrebna sad u septembru. Obavljene su i kućne posjete, tokom kojih su medicinski radnici vakcinisali nepokretna lica.